Lijep pozdrav i dobar dan iz Alanje. Moje ime Amar i predsjednik sam kompanije za nekretnine u Turskoj. Naša kompanija aktivna je na tržištu nekretnina od 2001. godine i trenutno je jedna od vodećih u industriji. Pored trgovine i investicije nekretninama, bavi se izgradnjom isti, te trenutno broji par projekata u gradovima širom Turske. Nedavno je pokrenuta kampanja koja za cilj ima da kompaniju Buy-Gzell proširi na zemlje Balkana, našu dijasporu i ostale zemlje Zapadne Evrope. Samim tim, zadovoljstvo mi je da predstavim naš prvi seminar koji će se odvijati u Sarajevu, glavnom gradu Bosne i Hercegovine, od 12. do 14. maja u hotelu Holiday. Također, za to vrijeme, za naše ljude iz dijaspore, bit će omogućeni i online sastanci. Tema seminara bit će razlozi i benefiti ulaganja u nekretnine u Turskoj, kao i definisanje kupovnog procesa. Imaćete priliku i da pogledate niz naših projekata i više se upoznate sa kompanijom Buy-Gzell. Karakter seminara bit će na principu individualnih sastanaka, odnosno termina koji vi sami odaberete. Napominjem da je seminar apsolutno besplatan i da će imati mogućnost izlaganja na bosanskom i na engleskom jeziku. Link za rezervaciju vašeg termina imate u opisu videa, te nam se možete direktno obratiti putem WhatsAppa ili putem naših društvenih mreža. Prisustvujte i poslušajte informacije koje mogu biti ključne za vašu budućnost. Vaš Buy-Gzell. Sarajevo, vidimo se!